A Suekoto. I 1-0. A Mallorca ide u kvalifikacije za Ligu šampiona. Jovanović je pao. Lopta kod Pantelića. Doturio je Obradoviću. Dobar napad. Evo šanse Krasić. 1-1. Evo kako je tekla akcija. Makun je poslao loptu na stranu. Krenuo je ka njoj Luković. Nguemo je zadržao. Strelac Jervebo. 1-2. Kamerun ima loptu. Abubakar. Žigić. Pokušat će da produži tu akciju dodavanjem Ivanoviću. Vraća Ivanović loptu i tamo u kazneni prostor. Dembija bolji u skoku. Krasić ne želi da šutira. Ostavlja loptu Stankoviću. Bravo! 2-2! Verovali ili ne, prvi pogodak Dejana Stankovića posle 3 godine i 8 meseci. Prethodni gol dao je protiv Jermenije u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo u Beogradu. Prilazi Miljaš. Preskače se sredina terena ponovo. Vrlo lepo. Žigić ka Jovanoviću. Ispred njega Ndija. Jovanović. Sudija je bio blizu i pokazuje da je to penal za srpsku reprezentaciju. On ovom gestikulacijom pokazuje da nije zadovoljan odlukom. Žuti karton. Završnica prvog poluvremena. Srbija Kamerun. 3-2. Po načinu na koji se postavljaju igrači, tačnije kapiten Dejan Stanković, čini se da će to biti direktan udarac u gol. Dobra ideja. Jovanović. Evo prilike, Pantelić ima šansu, 4-2. Strelac Marko Pantelić. Emana. Nguemo. Jeremy. Oh. 4-3. Strelac Čupo Moting, njegov prvi pogodak za reprezentaciju Kameruna. Još jedan igrač koji igra u Nemačkoj. Prvi gol na drugoj utakmici u karijeri za Kamerun.